Strategija razvoja turizma Tuzlanskog kantona za narednih 5 godina treba da utvrdi ciljeve i prioritete sektora turizma kao i način njihovog ostvarivanja. Sadržavaće i razvojne prioritete kantona te razvojne pravce definisane u strateškim dokumentima kako Tuzlanskog kantona tako i Federacije Bosne i Hercegovine. Pripremamo javni poziv koji ćemo izabrati, znači, konsultante za izradu ovog dokumenta. Ono što je veoma bitno, znači da u budžetu Tuzlanskog kantona imamo planiran iznos od 50.000 konvertibilnih maraka za ovu aktivnost. U međuvremenu je 5 lokalnih zajednica na Tuzlanskom kantonu iskoristilo zakonsku mogućnost i formiralo lokalne turističke urede koji se bave promocijom turističkih potencijala. U procesu formiranja su i turistički uredi u Živinicama i Čaliću. Mi očekujemo od svih lokalnih zajednica, pogotovo u procesu izrade strategije razvoja turizma Tuzlanskog kantona, da oni jednostavno iniciraju ono što smatraju da ima najbolju perspektivu u toj lokalnoj zajednici. Naravno da ćemo mi to kao ministarstvo i kao turistička zajednica Tuzlanskog kantona objediniti u jednu jedinstvenu ponudu, turističku ponudu Tuzlanskog kantona. Grad Srebrenik pozitivan je primjer lokalnog razvoja turizma, a lokalni turistički ured aktivno radi na promociji turističkih potencijala. Svjesni činjenice da je turizam dobra poslovna šansa, vjeruju da je potrebno krenuti korak naprijed ka stvaranju sadržaja kojima će privući posjetitelje. Tu se u posljednjih par godina stvorio nekakav zaključak duh između lokalnih turističkih zajednica, pa imamo sve više i više primjera dobre prakse u svim lokalnim zajednicama gdje su doživjele turističke zajednice. Mi u Srebreniku, pored ono osnovno što nam je promotivni aktivnosti, pokušavamo da radimo na izgradnji infrastrukture. Obzirom da ne možemo čekati uvijek da neko drugi uradi, a da mi samo to promovisemo. A Tuzlanski kanton prošle godine zabilježio je pozitivne podatke i došlo je do rasta broja turista za 56% u odnosu na 2020. Bilježi se i povećanje udjela stranih gostiju od oko 113%. Kada su pitali naši smještani kapaciteti, njihova trenutna, odnosno u 2021. godini, popunjenost je bila negdje na nivou 34%. Tako da mi imamo, znači, dovoljno smještani kapaciteta da možemo primiti, evo da kažem, i tri puta veći broj turista od onog koji trenutno raspolažemo. Naravno da nam je turistička infrastruktura, pa i u ovom smještanom dijelu, da kažem, nedovoljna za značajniji iskorak. Generator turističkih potencijala jeste i Međunarodni aerodrom Tuzla, koji omogućava stranim turistima lakši dolazak na Tuzlanski kanton. Vlada Tuzlanskog kantona ulaže mnogo kako bi se poboljšali uslovi rada aerodroma. To se odnosi na izgradnju trećeg gejta, uređenje parking prostora u krugu aerodroma, a radi se i na projektu podizanja kategorija aerodroma na nivo 3, a to stvara mogućnosti da se u uslovima smanjene vidljivosti letovi ne preusmjeravaju sa Tuzlanskog aerodroma.